Javna preduzeća koja upravljaju ogromnom imovinom Republike Srpske su neto gubitaši za društvo. Umjesto da imovina kojom javna preduzeća upravljaju bude od koristi građanima, ta preduzeća crpe resurse iz budžeta i važe za velike potrošače, poručila je Trivićeva večeras u Doboju, navodeći dva razloga za takvo stanje. Jedan je crpljenje resursa zarad političkih kampanja, i drugo je povezano s tim prekomjerno zapošljavanje. I sve se svodi na politiku očuvanja na vlasti. Zbog toga su javna preduzeća neto gubitaši ovog društva. Moja procjena je da javna preduzeća, mogu to matematički da izvedem, imam jasnu računicu, da javna preduzeća godišnje mogu da odbace 200 miliona dobiti. Oni odbacuju 6, 12, 20. Gdje je 200? Dakle, ova zemlja ima ogroman potencijal. Previsoka su poreska i sva druga opterećenja, o tome često pričam kao narodni poslanik, i ono što jeste problem ovog društva jeste korupcija. Zaista ne postoje ekonomski recepti koji bi uz ovaj nivo korupcije odbacili rezultate. Kada je riječ o platama u Srpskoj, Trivićeva kaže da vlada vodi pogrešnu politiku, odnosno da se bavi platama samo kada je u pitanju javni sektor. Ne razmišljaju o tome šta privrednike muči i kako da im stvore bolje uslove, kako bi privrednici sami povećavali plate radnicima. Jer ja ne vjerujem da postoje privrednici koji namjerno drže radnike na niskim platama. Ja vjerujem da svaki poslodavac, pa to su osnove neke intuitivne logike, svaki poslodavac želi zadovoljnog radnika jer će mu samo zadovoljan radnik biti od koristi za njegov posao, za njegov biznis, i tu vlada ima jednu suštinsku grešku. Ovo je vlada koja je zarobljena u političkim izbornim ciklusima, koja sve gleda kroz to, koja obezbjeđuje svoju glasačku mašineriju, a to nije dobar recept jer zarobljava cijelu republiku, zarobljava sve resurse i ne usmjerava se na suštinske probleme građana, nego samo na očuvanje vlasti. Da bi ekonomija bila postavljena na prave temelje, neophodno je promijeniti politički sistem. Dok vlada ove nivo korupcije, ne postoji ekonomski stručnjak koji ovu zemlju može da spasi, zaključila je Trivićeva.